Šteta. Srpski UFC borac se ponovo povredio, ništa od najavljene borbe i velikog povratka. Srpski MMA borac, Duško Todorović, neće se vratiti u UFC-ov oktagon 23. marta, kako je prvobitno planirano, pošto je tokom treninga doživeo novu povredu kolena. Todorović je inače trebalo da nastupi na događaju UFC Vegas 89, 23. marta u Las Vegasu, u borbi protiv američko-jermenskog borca Edmena Šabazjana. Ipak, do toga nažalost neće doći, bar za sada, što je potvrdio i sam Todorović. Nažalost, dogodilo se ponovo. Na treningu sam povredio aclu u levom kolenu. Na MRU se vidi da se ligament drži na 2 mm, a na izveštaju je opisana subtotalna totalna ruptura. Moj subjektivni osjećaj je daleko bolji nego prošlog puta kad sam se povredio, s obzirom da sam tada 2 nedelje bio na štakama. Sada funkcionišem i hodam normalno jer su mi noge u neuporedivo boljem stanju što se snage tiče, ali nažalost, od borbe ništa. Ostaje velika žal što se ova borba nije desila, ali sve je to sastavni deo sporta i nema šta, idemo dalje. Hvala svima na velikoj podršci i mogu samo da obećam da ću se vratiti iz ovoga još jači. Napisao je Todorović na svom Instagramu. Podsjetimo, Todorović je trebalo da se vrati u oktagon posle gotovo godinu dana, i to baš nakon oporavka od povrede kolena, koju je zadobio još u martu 2023. godine.